Na posljednjem skupštinskom zasjedanju odbornici razmatrali plan i program rada regionalnog pozorišta i kulturnog centra za 2019. godinu. Izvestilac regionalnog pozorišta ističe da će ta ustanova nastaviti sa aktivnostima kao i prethodnih godina, predstavio i ambicioznije planove koji se mogu realizirati uz izvesnu podršku. Posebnu pažnju ćemo posvetiti našoj najmlađoj populaciji, nastavit ćemo rad na edukaciji i nastavit ćemo ne samo, trudit ćemo se da dovedemo decu u pozorište najmlađeg i školskog uzrasta, već ćemo nastaviti praksu i od prošle godine kako smo počeli i ove godine, da ulazimo u prigradske škole, da radimo dečije predstave u seoskim školama gde se deca po prvi put susreću sa pozorištem i sve su to interaktivne predstave. Odbornik SPP-a dr. Jahja Fehratović postavio pitanje vezano za ujedinjenje i saradnju regionalnog pozorišta i kulturnog centra, jer je glavni problem pozorišta nedostatak sopstvene sale pa se svakodnevno usklađuju termini sa kulturnim centrom. Zašto se ne ujedine te snage koje ima regionalno pozorište i kulturni centar u jednu produkciju, nego imamo jedno pozorište koje je profesionalno i imamo sad kulturni centar koji se bavi produkcijom pozorišnih predstava. Zašto to nije jedan jedinstven onaj projekat u okviru jedne institucije, već se to razdvaja na dvije druge institucije i prosto jer i regionalno pozorište daje izuzetno kvalitetne rezultate i doprinosi zaista promociji i vrijednosti i kulture našeg grada. Direktor kulturnog centra Husein Memić složio se sa doktorom Fehratovićem da je saradnja sa regionalnim pozorištem veoma dobra, ali da bi se mogla poboljšati. Kad smo odvojeni, mi možemo da putem tih pristupnih fondova, konkretno od Ministarstva kulture i informisanja, uzmemo neki dodatni novac za njihove honorare, to je jedno. Saradnja sa regionalnim pozorištem je i te kako dobra, jer mi uvek ponudimo ljude koji, ajde, nisu toliko dovoljno angažovani, nemamo ih mnogo i zaista bih želeo da se zahvalim na ovoj odluci, da se njima uplate doprinosi. Nekako mi je to prošlo onako malo zapaženo, a mislim da je to jedna od najvažnijih tačaka koja je danas usvojena. Odbornik SPP-a dr. Admir Muratović pohvalio rad regionalnog pozorišta, ali i doprinos koji pruža Internacionalni univerzitet u Novom Pazaru. I naravno, čestitam regionalnom pozorištu. Ne znam što to. Čestitam ljudima zato što su uradili dobar posao. I čestitam Internacionalnom univerzitetu iznova. I iznova sam ponosan na taj univerzitet što je dao nemerljiv doprinos u osnivanju, radu i djelovanju ove veoma važne institucije. Ljudi koji rade tamo znaju da je to tako. Odbornici SPP-a izrazili nadu da će predstavljeni planovi biti realizirani, da ne ostanu samo kao spisak lijepih želja.